Najbolji rangirani tenisar sveta Novak Đoković plasirao se u četvrto kolo otvorenog prvenstva Australije, pošto je jutros pobedio Čeha Radeka Štepaneka sa 3-0, 6-4, 6-3, 7-5. Meč je trajao 2 sata i 22 minuta. Naredni protivnik Đokovića biće bolji iz duela Senkverin Stanislav Vavrinka. Janko Tipsarević plasirao se u osminu finala otvorenog prvenstva Australije u Melbourneu, pošto je pobedio Francuza Benetoa sa 3-2 u setovima. Tipsarević će prvi put u karijeri igrati u osmini finala Australijan Opena, a protivnik će mu biti 11. tenisar sveta, Španac Nikolas Almagr. Duel dve najbolje srpske tenisarke u trećem kolu Australijan Opena pripao je Ani Ivanović, koja je bez većih problema savladala Jelenu Janković sa 7-5, 6-3. Ana će u četvrtom kolu turnira igrati protiv Agnieszki Radwanskiej iz Poljske.